Vujanović. A rezolucijom o ustavno-pravnom položaju bošnjačkog naroda na prvoj skupštini Bošnjačke stranke u Rožajama potvrđena programska orijentacija da se Crna Gora u novom ustavu definiše kao država crnogorskog, srpskog, bošnjačkog i drugih naroda, nacionalnih zajednica i građana koji u njoj žive. Za predsjednika stranke izabran Rafet Kusović. Bošnjaci su znatno doprinijeli demokratizaciji i unutrašnjoj političkoj stabilnosti i plebiscitarno podržali stvaranje nezavisne Crne Gore. U Bošnjačkoj stranci smatraju da je to bio dobar čin i za Bošnjake i sve građane Crne Gore. Sada očekuju da se dobro dobrim vrati, jer je, kažu, Crna Gora pred iskušenjem. Ubjeđeni su da narodi koji čine pravoslavnu većinu ne žele da grade Crnu Goru na štetu drugih naroda. Zato danas s ovog mjesta poručujemo da hoćemo Crnu Goru kao državu u kojoj će novim ustavom Bošnjaci, pored Crnogoraca i Srba, biti definisani kao narod. Rezolucijom o obrazovanju u Bošnjačkoj stranci zahtijevaju reformisanje postojećeg sistema kojim će se obezbijediti adekvatno tretiranje jezika, književnosti, istorije i kulture bošnjačkog naroda u Crnoj Gori. Bošnjačka stranka zahtijeva da se u novom ustavu bosanski jezik, pored crnogorskog i srpskog, uvrsti kao službeni. Bošnjačka stranka smatra da postojeće državne simbole treba mijenjati i zahtijeva da budu bez vjerskih obilježja. Prvoj skupštini Bošnjačke stranke prisustvovali su predstavnici parlamentarnih partija iz Crne Gore, Srbije, Makedonije i Kosova. Usvojen je novi statut, program stranke, a izabrani su i novi organi, predsjednik, glavni odbor,